Pet migranata uhapšeno je večeras u Nevesinskom selu Zovido, smeštenom na regionalnom putu prema Berkovićima. Došlo je i do pucnjave, saznaje BN. Policija je upala u kuću i uhapsila pet migranata koji su se danas u popodnevnim satima zabarikadirali u toj kući. Migranti su prvo opljačkali jednu kuću pa su se sklonili u drugu. Prema tvrdnjama mještana čula se i pucnjava iz kuće, a na lice mjesta je stigla i policija iz Nevesinske stanice kao i specijala iz Trebinja. Uz ovi do upućena su i vozila hitne pomoći. Navodno jedno lice je ranjeno dok je prema tim izvorima put Nevesinje Berković zatvoren za saobraćaj. Iz tog grada svi putevi su pod nekom vrstom blokade. Iz policijske uprave Trebinje stiglo je saopštenje u kome navode da su policijski službenici policijske stanice Nevesinje i jedinice žandarmerije policijske uprave Trebinje u mjestu Zovi do područje opštine Nevesinje blokirali širu lokaciju i objekat u kojem se nalazi nepoznato lice koje puca iz vatrenog oružja. Lice ne govori i ne razumije srpski jezik, te ne želi komunicirati na engleskom jeziku sa policijskim službenicima. U blizini navedene lokacije nema civila i nema povrijeđenih lica, kaže se u saopštenju. Informacije sa terena su drugačije. Mještani tvrde da je policija iz kuće izvela pet migranata i da trenutno vrše pretres terena, jer sumnjaju da ih ima još na tom području.